Poštovani gledaoci i poljoprivredni proizvođači, dobrodošli u Zelenu prognozu. Ukoliko se bavite proizvodnjom jabuka, zanimaće vas informacije koje smo danas pripremili za vas, a koje se odnose na štetočine u proizvodnji tog voća. Plodovi jabuke na području Vojvodine nalaze se u različitim fazama razvoja, od faze kada su dostigli 70% krajnje veličine do početka zrenja. Berba letnjih sorti jabuke je u toku. U zasadima tog voća registruje se let treće generacije jabukinog smotavca. Visoka temperatura pogoduje razvoju te štetočine, a u jabučnjacima se mogu registrovati sveže položena jaja treće generacije, kao i različiti stadijumi razvoja jaja druge generacije. Preporuka je da pregledate zasade kako biste utvrdili prisustvo sveže položenih i jaja u razvoju. Ukoliko registrujete prisustvo jaja jabukinog smotavca, u cilju sprečavanja štete, odnosno piljenja i ubušivanja larvi, neophodno je da sprovedete mere zaštite primjenom insekticida. Obratite pažnju na karencu, odnosno posljednje vrijeme primjene pre berbe, koja je za navedene insekticide 14 dana. A u ovom izdanju donosimo vam informacije na koji način svoje zasade jabuka možete zaštititi od crvene voćne grinje i običnog paučinara. Oni razvijaju nekoliko generacija godišnje, a za vrlo kratko vrijeme u povoljnim uslovima mogu se prenamnožiti. Suvo vrijeme sa visokom dnevnom temperaturom doprinosi brzom razmnožavanju grinja. Bronzovost listova jabuke kao i njihovo prevremeno opadanje posljedice su ishrane grinja. Neophodno je da pregledate zasade jabuka u cilju utvrđivanja prisustva tih štetnih vrsta. Obavezno pregledajte i lice i naličje lista. Ukoliko registrujete 2 do 3 odrasle jedinke po listu, treba da izvršite hemijske mere zaštite. Za suzbijanje grinja preporučuje se primjena prikazanog preparata koji ima delovanje na jabukinog smotavca, a karenca mu je 14 dana. Poštovani gledaoci, za više detalja posjetite sajt prognozno-izveštajne službe zaštite bilja Vojvodine www.pisvojvodina.com, a mi ćemo sa vama biti i sutra. Hvala na pažnji i svako dobro! Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo u 2015. godini opredelio je 985 miliona dinara bespovratnih sredstava za investicije u poljoprivredi namenjenih registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. U cilju unapređenja poljoprivredne proizvodnje raspisan je konkurs za sufinansiranje nabavke nove opreme za izgradnju novih objekata namenjenih skladištenju zrnastih poljoprivrednih kultura, silosa, od pocinkovanog čeličnog lima. Sufinansira se maksimalno 2 ćelije silosa sa sljedećom obaveznom opremom. Mašinsko-tehnološkom opremom za usipni koš, mašinsko-tehnološkom opremom silosa, mašinsko-tehnološkom opremom za punjenje i pražnjenje silosa. Bespovratna sredstva dodeljuju se u iznosu do 50% od ukupne vrednosti investicije, odnosno vrednosti opreme. Maksimalan iznos po jednoj prijavi može biti do 2,5 miliona dinara. Pravo na korišćenje imaju fizička lica nosioci registrovanih poljoprivrednih gazdinstava. Konkurs je otvoren do utroška sredstava, zaključno sa 30. septembrom 2015. godine. Pratite naše konkurse.